Ruski udari koji su izvedeni na glavni grad Kijev i na još 2 grada na istoku uzrokuju dosta smrtnih slučajeva, kažu ukrajinski dužnosnici. Međunarodna organizacija za migracije procenjuje da je skoro 6,5 miliona ljudi raseljeno unutar Ukrajine, dok su 3,2 miliona otišla u druge zemlje. Nekoliko raketa pogodilo je fabriku za popravku aviona u zapadnom ukrajinskom gradu Lavovu, saopštio gradonačelnik. UN tvrdi da je do sada u Ukrajini poginulo najmanje 816 civila. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da ruske oružane snage stežu obrač oko ukrajinskog grada Maripolja. Američki predsjednik Biden je kineskog lidera upozorio da podrška Pekinga Rusiji izaziva posljedice.